Gazi Husrev Begova biblioteka osnovana je u sklopu istoimene medrese 1537. godine i jedna je od najvećih riznica orientalnog rukopisnog blaga u Evropi. Stoljećima je bila smještena u objektu Kuršumli medrese, da bi kasnije mijenjajući lokacije konačno bila smještena u novoj zgradi Gazi Husrev Begove biblioteke. Gazi Husrev Begova biblioteka u svojim riznicama čuva i najveću kolekciju rukopisnih Kurana, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u čitavoj Evropi. Radi se o nekoliko stotina primjeraka. Među njima su neki remek dijela osmanske, ali i arapske kaligrafije i iluminacije. U ovom muzeju možemo vidjeti nekoliko Kurana od velike umjetničke, ali i historijske kulturne vrijednosti. Počet ćemo možda i sa najvažnijim Kuranom u našim zbirkama i Kuranom koji je po svoju važnost uzdignut na pokretno dobro Bosne i Hercegovine i svojevrsni nacionalni spomenik. Radi se o džuzevima Kur'ana iz 16. stoljeća, a koji su urađeni po narudžbi velikog vezira Mehmed Paše Sokolovića. Urađene 30 džuzeva, sačuvana su 22. Znam da još najmanje jedan se nalazi u Istanbulu i nije nam dostupan. Kada čujete inače da je neko uradio 30 džuzeva Kur'ana koji su posebno napisani, posebno iluminirani, posebno ukoričeni, znajte odmah da se radi o veoma bogatoj narudžbi. Ovaj primjerak Kur'ana je sigurno rad sultanskog iluminatora i kaligrafa. Mehmed Paša Sokolović ga je naručio za svoju džamiju u istočnoj Bosni, u svom rodnom mjestu Sokolovići, i on je 1902. godine prebačen iz džamije, prebačen ga za Usrebegovu biblioteku i hvala Bogu da je tako, jer da je ostao na svom mjestu danas sigurno ne bi preživio. 22 su džuza i hvala Bogu sačuvan nam je prvi džuz, što je jako važno, zato što je obično prvi džuz, odnosno početak surije Fatiha, posebno ukrašen. Ovdje vidimo klasičnu osmansku iluminaciju iz 16. stoljeća sa velikim medaljonima na rubovima, sa poligonalnim kartušama iznad i ispod teksta i ukrašenim tačkama koji razdvajaju ajete. To je neka klasična uobičajena kompozicija za to vrijeme i mogu reći da ovakva vrsta iluminacije u osmanskoj umjetnosti je bila relativno rijetka, zato što se u ovom slučaju koristili medaljoni, a koje ne možemo vidjeti u drugim rukopisima. Prema tome, ovi džuzevi su, možemo slobodno reći, sami vrh osmanske kaligrafije i iluminacije i veoma su važni, ne samo sa umjetničke strane, veoma su važni za nas i zbog samog pokrovitelja. Datum nije sačuvan, odnosno kada je i ko je prepisao ovaj Kur'an, jer obično su datum i potpis autora bili čuvani u zadnjem džuzu, ali zadnji džuz nam se nije sačuvao. Pretpostavljamo je da je Mehmed Paša ovo naručio negde posle 1560. godine, kada je postao veliki vezir. Što se tiče ostalih Kur'ana, ovdje imamo izvanredan primjerak Kur'ana za kojeg ne znamo koga je prepisao, niti iluminirao, ali je klasičan primjer Kur'ana iluminacije iz 15. pa možda čak i iz 14. stoljeća. S obzirom da je prepun rumi i ornamentike, koja nije bila toliko karakteristična kod Osmanlija, ali zato jeste u iranskoj ili recimo memličkoj umjetnosti iluminacije. Osim rukopisa koji vode porijeklo iz različitih krajeva islamskog svijeta, mnogi sačuvani primjerci prepisani su i u našoj zemlji. Od strane bošnjačkih naučnika i pisaca. Pa se tako u biblioteci čuvaju rukopisi Hasana Kjafije Pruščaka,
Ahmeda Bejazića, Ibrahima Opijača, Šejha Juje, Ahmeda Sudija, Saliha Hadži Husajnovića Muvekita, Mula Mustafe Bašeskije i drugih. Međutim, manje je poznato da Gazi Husrevbegova biblioteka posjeduje jednu od najvećih zbirki rukopisnih Kur'ana na svijetu, čiji broj dostiže blizu 1000 primjeraka. Među njima se ističu neka od remek dijela islamske iluminacije i kaligrafije. Sljedeći Kur'an predstavljaju perjanicu kaligrafske umjetnosti, a koji se nalazi u Gazi Husrevbegovoj biblioteci. To je ovaj Kur'an koji je prepisao Masud As-Sultani. Nismo sigurni iz kojeg vremena, odnosno kada je prepisan, ali pretpostavljamo da je to možda 16. stoljeće po načinu izvedbe kaligrafije. Ono što je specifično je kompozicija. A ova kompozicija ide tako što je u prvi red krupno pisanim slovima, onda ide nekoliko redova sa sitnim slovima, u sredini je krupno pisan, opet se ponavljaju sitna slova i na kraju opet imamo jedan red krupnog pisma, što je jedna kombinacija koja je primjenjivana iz razloga da se razbije monotonija teksta, odnosno da stranice ne liče svaka jedna na drugu, već da se na neki način sam kaligraf tu dokaže i pokaže da je majstor u obje vrste pisma, znači u krupnom i u sitnom pismu. Ovdje je kaligrafija vrhunska i školski primjer je uspješnog prijepisa Kur'ana. Kur'an iz 16. stoljeća prepisao je 1527. godine Kemaluddin Muhammed i ovo je klasični osmanski Kur'an iz 16. stoljeća sa sličnom kompozicijskom šemom kao i Kur'an od malo prije, gdje imamo u prvom redu krupna slova, nekoliko redova sitnih, krupna, sitna i na kraju još jedan red krupnih slova da bi se dodalo na nekom estetici i da bi se izbjegla monotonija prepisivanja teksta samo sa jednom vrstom pisma, odnosno sa jednom veličinom pisma. Dva sljedeća Kur'ana su od posebne važnosti za kulturnu i umjetničku historiju Bošnjaka. Oba ova Kur'ana su vakufi. I vakufi su Fadil Paše Šerifovića i naših poznatog kulturnog, umjetničkog i političkog djelatnika s kraja 19. stoljeća. Fadil Paša Šerifović je ova dva Kur'ana uvakufio za dvije naše najveće džamije. Ovaj Kur'an je uvakufljen za Carevu džamiju 1870. godine. Radi se o nešto većem formatu, 40 cm stranici i iluminaciji koja nije bila uobičajena za kraj 19. stoljeća, zato što jako podsjeća na primjerke iz 16. i 17. stoljeća. Na taj način umjetnik je htio da ostavi neki svoj spomen na raniju osmansku umjetnost, ali da dokaže da je bio sposoban da održi kvalitet iluminacije kakav je bio i u prošlosti. Nešto slično možemo reći i za Kur'an koji je uvakufljen za Gazi Husrevbegovu džamiju. On je posebno lijepo iluminiran na plavoj indigo podlozi. Tu je čitav splet cvijeća i medaljona zlatnih. Znamo da ga je radio kaligraf koji se potpisivao kao Dagestani, znači bio je porijeklom sa Kavkaza. I Fadil Paša ga je uvakufio za Gazi Husrevbegovu džamiju, između ostalog i da on bude primjer za buduće prijepise Kur'ana koji će se raditi u Bosni i Hercegovini. Prijepis je iz 1849. godine, a nešto kasnije uvakufljen u Gazi Husrevbegovu džamiju. Predstavlja remek dijelo islamske iluminacije tog vremena, pogotovo što kao nešto slično kao i Kur'an iz Careve džamije pokušava da bude na tradiciji stare iluminacije 16. stoljeća, što u to vrijeme i nije bilo lako s obzirom da su postale neke druge estetski uzori i postupci u iluminaciji Kur'ana.
Osim osmanskih Kur'ana, biblioteka čuva i Kur'ane koji potiču iz Safavidskog i Ilkanidskog perioda, a što predstavlja poseban raritet. Ipak najznačajnijim se smatraju oni Kur'ani koji se vežu za poznata imena bosanske historije. Poput Kur'ana Mehmed Paše Sokolovića ili Kur'ana Fadil Paše Šerifovića. U Bosni i Hercegovini su sačuvani primjerci Kur'ana koji predstavljaju remek djela različitih perioda. Tako imamo vrhunski Kur'an iz Memlučkog perioda, vrhunski Kur'an iz Osmanskog, a isto tako ovdje imamo primjerak Kur'ana iz Safavidskog perioda. Prepisan je u Iranu 1573. godine, a prepisao ga je Abdullah ibn Muhammed al-Hafiz al-Shirazi. Ovo na kraju al-Shirazi pretpostavljamo da je poticao iz grada Shiraza. Ovaj Kur'an velikog formata predstavlja remek djelo safavidske umjetnosti i posebno je vrijedan zbog toga što znamo da je safavidska iluminacija Kur'ana bila nenadmašna u svoje vrijeme. Ovaj Kur'an ne samo da ima ukrašene stranice na samom početku, znači kod sura Fatihe i Bekare, već imamo iluminaciju i na samom kraju kod teksta posvete. Znači, tekst posvete u stvari je tekst dove, gdje autor sa prigodnom dovom zahvaljuje se Allahu Dželšanuhu na završenom poslu. Znači, na kraju ovog Kur'ana imamo iluminaciju kod posvete dove i dijela gdje je autor potpisan i gdje je datirao svoj rad. Kod iluminacije dominira indigo, odnosno ultramarin plava u podlozi, a sa svih strana imamo zlatne medaljone sa vitičastim cvjetnim ornamentom. Ovaj Kur'an koji ovdje imamo je definitivno remek djelo safavidske umjetnosti, jedan od najljepših primjeraka sačuvanih i uvakufljenih u Gazi Usrebu Begovoj biblioteci.